Pod sloganom Hedonizam i turizam u Hali Čajer u Nišu od 30. marta do 1. aprila 2017. godine održava se 18. po redu Međunarodni sajam turizma i aktivnog odmora. Ovu značajnu međunarodnu privrednu turističku manifestaciju svečano je otvorio Darko Bulatović, gradonačelnik Niša. Ova privredno-ekonomska manifestacija jeste značajna sa stanovišta uopšte razvoja naše grada, stvaranja pretpostavki da se u njemu bolje žive i mi ne propuštamo ni jednu priliku u tom smislu da ne damo doprinos kao grad, kao država. I upravo zahvaljujući tome, po prvi put nakon više decenija, stotine miliona dinara se ulažu upravo u ovu oblast kako bi privukli veći broj gostiju, veću pažnju javnosti sveta i svih onih koje želimo da vidimo u našem gradu. I činjenica da je pre dva dana britanski Guardian skrenuo pažnju na to čega smo mi svi bili svesni, ali hvala Bogu da je i sada došla takva informacija i takav poziv ne samo čitaocima britanskim nego i celog sveta da kad dolaze u Srbiju nikako ne propuste da ne dođu u Niš, govori upravo činjenica da smo spremni da sve potencijale i sadržaje u tom smislu stavimo u funkciju turizma, u funkciju razvoja, u funkciju zapošljavanja ljudi, jednostavno svega onoga što do sada nije bilo i duboko sam ubeđen da godine pred nama su bolje godine i za turizam i za građane Niša. Na ovogodišnjem sajmu turizma i aktivnog odmora svoju ponudu i programe prezentuje više od 140 turističkih agencija iz Srbije, Makedonije, Mađarske, Grčke, Bugarske, kao i brojni hotelijeri, etno domaćinstva, spa centri i organizatori manifestacija. Specifična orijentacija vezana za promociju aktivnog odmora kao sve popularnijeg vida turizma dovodi na sajam i klubove ekstremnih sportova, organizatore aktivnog odmora i avantura u prirodi. Prateći događaje na sajmu ove godine je degustacija gastronomskih specijaliteta i različite vrste vina juga Srbije. 18. sajam turizma je počeo danas, u četvrtak 30. traje do subote do 15 časova. Više od 100 učesnika, ono što je važno, ulaz je besplatan. Pored klasičnih turističkih aranžmana predstavljaju se sve destinacije Srbije, preko 45 turističkih organizacija, turistička organizacija Srbije. Tu su nam gosti iz inostranstva, iz nama drage Republike Srpske. Puno gostiju očekujemo i da dođu, da posete sajam. Nišlije mogu da dođu, da vide i osete ukuse i mirise juga. Poseban jedan deo je posvećen gastronomiji gde će se predstavljati gradovi i regije Srbije. U ova tri dana svakog koga interesuje turizam u Srbiji, a pogotovo naš niški turizam, je dobrodošao i nadam se da ćemo imati sva tri dana puno posetioca. Međunarodni sajam turizma i aktivnog odmora koji organizuje turistička organizacija Niš predstavlja, nakon Beogradskog sajma, najperspektivniju manifestaciju iz oblasti turizma u Srbiji. Prema podacima turističke organizacije Niša, grad godišnje poseti oko 170.000 turista. Tome u mnogome doprinosi i postojanje međunarodnog aerodroma i direktnih aviolinija do mnogih evropskih centara. Radno vreme sajma je od 10 do 19 sati. Ulaz je slobodan.